Povodom obilježavanja Dana starih lica družili su se banjalučki penzioneri. U goste su im došli prijatelji iz Bijeljine, istočnog Sarajeva, gradova regije i dalekog Borova. Kažu, ovo je jedini dan u godini kada se ne razmišlja o malim penzijama i problemima koji svakodnevno tište. Danas samo se družimo, veselimo, malo da zaboravimo na svakodnevne muke i probleme koje penzioneri imaju, da se jednostavno opuste. Kad uzmemo u obzir da nam je 2 godine korona uskratila ovakva druženja i ovo je drugo druženje ove godine koje mi organizujemo ovde, a o povećanju penzija i svemu ostalom to razgovaramo preko Republičkog udruženja penzionera. Grad i udruženje penzionera imaju dosta dobru komunikaciju, kaže prvi čovjek grada. Gradska uprava je tu da odgovori na njihove potrebe, kaže gradonačelnik. Danas sa udruženjem penzionera, zaista kao čovjek, kao gradonačelnik, ali i naš grad Banja Luka ima jednu sjajnu komunikaciju i saradnju. I Banja Luka bi bila nezamisliva bez naših penzionera, bez naših starih lica, koji su cijeli svoj životni radni vijek posvetili gradeći Banja Luku i našu Republiku Srpsku. Na tom smo im neizmjerno zahvalni. Banja Luka je penzionerima sa najnižom penzijom obezbijedila potpuno besplatan javni prevoz, kaže gradonačelnik, najavljujući nove mjere koje će biti realizovane u narednom periodu. Svi penzioneri će imati potpuno besplatan javni prevoz. Ono što je važna novina reći da mi tu mjeru pripremamo oko, bliže i više od 50.000. Zašto? Iako je 41.000 penzionera, ali sa statusom penzionera, mi danas vodimo računa i onim licima koji su stariji od 65 godina, nema povezan staž, pa nema rješeno pitanje penzije, a starije lice u suštini on je penzioner. Tako da tu nećemo praviti nikakvu diskriminaciju. Svako lice starije od 65 godina imaće potpuno besplatan javni prevoz. Kocka je bačena, studija javnog prevoza je završena i mi od naredne godine krećemo sa realizacijom te politike. Ono što nas posebno raduje jeste da su i pri kraju kartice prijateljstva. To su kartice koje će dobiti opet oko 50.000 naših starih lica sugrađana sa povoljnijom kupovinom. Što znači ako ode u market, ako ode u apoteku, ako ode u neku prodavnicu bijele tehnike, kupuje sa popustom od nekoliko postotaka do nekoliko desetina posto, 10, 20, 30, 40% kako gdje. Grad je spreman da sa više novčanih sredstava podrži rad udruženja penzionera, poručuje na kraju banjalučki gradonačelnik Draško Stanivuković.